Hotel Europa posluje od 2004. godine u sklopu tvrtke Iver Kontex vatrogasne cijevi. Osnivač hotela je obitelj Cvitković koja je vlasnik tvrtke. Hotel broji 34 sobe, od toga 33 sobe različitih tipova i jedan hotelski apartman. Sobe imamo tipa superiore, su sobe većeg hotelskog standarda, jednokrevetne i klasične dvokrevetne sobe. Od dodatnih sadržaja u hotelu imamo mali wellness koji se sastoji od saune, solarija. Imamo konferencijsku dvoranu tipa 30 osoba. Imamo hotelski restoran i kafe aperitif bar. Hotel Europa nalazi se u neposrednoj blizini najvažnijih prometnih pravaca u Hrvatskoj. To je autocesta Zagreb-Split i državna cesta D1 za Plitvička jezera prema Splitu. Upravo zbog te blizine prometnica Hotel Europa možemo nazvati hotelom susreta.